Srbiji su u poslednje 24 sata potvrđena 254 nova slučaja koronavirusa. Na osnovu 4905 testiranih uzoraka objavljeno je juče na sajtu COVID-19. U tom periodu preminule su još 3 osobe. Ukupan broj zaraženih porastao je na 14.046, a od početka epidemije preminulo je 270 osoba. Na respiratorima se trenutno nalazi 31 pacijent. U Zaječaru je u nedelju 28. juna broj osoba s inficiranih virusom COVID-19 povećao se za 7. Starosna struktura obolelih kreće se od 29 do 55 godina, dok je polna struktura 2 ženske i 5 muške osobe. Prateći prebivalište inficiranih, skloni smo zaključku da je virus raširen na čitavom području grada, kao i selima u okolini. Nažalost, kod jednog broja osoba klinička slika pokazuje ozbiljne simptome ove virusne infekcije. Objavljeno je na portalu grada Zaječara. Radno telo Republičke izborne komisije za grad Zaječar obaveštava da će doći do ponavljanja izbornih radnji na biračkim mestima broj 15, osnovna škola Đura Jakšić i broj 35 Trnavac. Ponovljeni parlamentarni izbori na pomenutim biračkim mestima biće održani u sredu 1. jula. Biračka mesta se otvaraju u 7 časova, zatvaraju u 20. Pravo glasa na ovim biračkim mestima ima ukupno 2066 stanovnika, od toga na biračkom mestu broj 15 1774 i na biračkom mestu broj 35 292. Prijemni ispiti na većini fakulteta na univerzitetima širom Srbije počinju danas i završavaju se 5. jula i izvesno je da će se ove godine odvijati drugačije nego ikada, pod maskama i sa većom distancom između budućih brucoša. Cene školarine se na Univerzitetu u Beogradu kreću od 50.000 do 243.500 dinara, dok je najjeftiniji tehnički fakultet u Boru, gde godina košta 50.000 dinara. Zatim slede Rudarsko, Geološki i Fizički fakultet sa školarinama od 57.000, odnosno 60.000 dinara. Primedbe na preliminarnu rang listu kandidati će moći da prilože 36 sati od objavljivanja, a komisija za upis doneće rešenje po žalbi najkasnije do 9. jula. Žalbe na rešenje komisije podnose se dekanu najkasnije 10. jula do 10 časova, a dekanov odgovor će morati da bude dostavljen u roku 24 sata od prijema žalbe. Objavljivanje konačnih rang lista fakulteta planirano je do 13. jula, a upis od 13. do 17. jula. Kasnije 18. jula fakulteti će moći da dostave izveštaj o upisanim studentima i slobodnim mestima za drugi upisni rok. Saobraćaj u jutarnjim časovima može biti pojačan, dok se tokom dana očekuje umeren intenzitet saobraćaja, saopštio Automoto Savez Srbije. Vozačima savetuju da ukoliko kreću na duži put ili ka daljim destinacijama, pre puta prekontrolišu ispravnost vozila, a u ovim toplim danima češće kontrolišu i rashladnu tečnost, nivo ulja u motoru i kočionom sistemu, kao i pritisak u gumama. Građevinska sezona je u punom jeku, što svakodnevno donosi nove radove na putevima, zbog čega je potrebno da se vozači pre puta dobro informišu o svim mogućim izmenama režima saobraćaja na datom putnom pravcu. U Zaječaru danas sunčano i toplo, najviša dnevna temperatura 34 stepena.